Najutre bude ceplo zo so slunečnima periodami, ali je izoz so njovim rozvojom pohmare nosi i kratkotirvacima lokalnima za porami s shirmenjom. Ranša temperatura bude od 14 po 18, a najviša njova 25 i 26 stupnji. I na stredu bude njestabilna, ali je cepla hvilja s temperaturu od 25 po 29 stupnji. Taka hvilja še zatrima po sobotu, a žodnje zelji bude stabilnjejša i prevažno slunečna hvilja.